Sveti Andrej prvozvani apostol Hristov, brat svetog vrhovnog apostola Petra, bejaše iz grada Vitsaide, prezirući taštinu ovoga sveta, čuvši da sveti Jovan Preteča propoveda na Jordanu pokajanje, ostavi sve, ode k njemu i postade njegov učenik. Zatim kada sveti Preteča, ukazujući na Isusa Hrista, reče: "Gle jagnje Božje", sveti Andrej ostavi krstitelja i sledova Hristu. On nađe brata svog Simona, reče mu: "Nađo smo Mesiju Hrista", i dovede ga k Isusu. Posle toga, kada on s Petrom lovljaše ribu pokraj mora Galilejskog, i Isus ih pozva govoreći: "Hajdete za mnom i učinit ću vas lovcima ljudi." Tada Andrej na poziv Gospodnji odmah ostavi mreže i sa svojim bratom Petrom ode za Hristom. Andrej bi nazvan prvozvani zato što je pre svih apostola postao sledbenik i učenik Isusa Hrista. Po silasku Svetoga Duha pade u deo ovome prvom apostolu Hristovom, svetom Andreji, da propoveda evanđelje u Vizantiji i Traki, potom u zemljama Dunavskim, pa u Rusiji i oko Crnog mora, i najzad u Epiru, Grčkoj i Peloponezu, gde i postrada. U gradu Patras učini mnoga čudesa imenom Hristovim i zadobi mnoge za Gospoda, među kojima behu brat i žena carskog namjesnika Egeata. Egeat, razjaren zbog toga, stavi Andreju svetoga na muke, a potom raspe na krstu. Dokle god beše živ na krstu, apostol Hristov govoraše korisne pouke hrišćanima, koji se behu sabrali oko krsta njegova. Htede ga narod skinuti s krsta, no on se opre tome. Najzad se apostol poče moliti Bogu i pritom neka neobična svetlost obasja ga celog. To svetlosno obasjanje trajaše pola sata i kada ono iščeze, apostol predade svoju svetu dušu Bogu. Tako skonča svoj zemni vek prvozvani apostol, koji prvi od 12 velikih apostola pozna Gospoda i pođe za njim. Postrada sveti Andreja za svoga Gospoda 62. godine. Mošti njegove behu prenesene u Carigrad. Docnije glava mu je preneta u Rim, a jedna ruka u Moskvu.